Skoro 20 godina je prošlo od kada smo posljednji put uz crveni pasoš mogli da prelazimo granice bez ikakvih problema. Od tada se dosta toga promenilo, pa i boja. Plava je značila vize, ali i gomilu neophodne dokumentacije kojom bismo garantovali da ćemo se sigurno vratiti u zemlju iz koje potičemo. Država se vratila takozvanoj carskoj crvenoj boji i ispunila stroge evropske kriterijume, a Brisel najavio da će od 1. januara Srbija biti na beloj Schengen listi. Što za tebe znači ukidanje vize za Evropsku uniju? Znači mogućnost putovanja, uživanja, druženja. Pa ne znam, vidjet ću, ali neću sigurno nigde 1. januara putovati, ali... Ali već sljedeće godine možda negdje, jel? Pa dobro, ja putujem inače, tako da meni do sad nije smetalo da putujem, ali sad će biti mnogo lakše. Znači dosta, ali ja mislim da će da nam daju samo do mjesec dana. Ako izađeš iz zemlje, znači bit će do mjesec dana, možda se vratiš, ne vjerujem da će da duže. Otvaranje granica i slobodan protok ljudi za turističke agencije u Srbiji je vest zlata vredna. Već su pripremljeni novi paketi putovanja za destinacije gdje se nekad bez ikakvih problema putovalo, kao što su Španija i Italija. Svakako da će biti više putnika u generalno. Ali u već poznate destinacije kao što je Grčka, vraća se dosta ljudi krenuti u nekom prvom koraku i u nekoj sopstvenoj režiji. S jedne strane, gledam aspekt agencija, nepoznanice je sada posto toliko broja godina nekako italijansko, francusko, špansko tržište i tu je upravo naša šansa. Grčka je i dalje najomiljenija destinacija srpskih turista. 2009. na letovanje u Grčku otišlo više od 30.000 turista. Prema istraživanju Jute, taj slučaj će biti i sljedeće godine. Na pitanje šta će biti izbor za leto 2010. nakon ukidanja viza, 51% ispitanika se opredelio za Grčku. Španija je na drugom mjestu sa 19%, a zatim slede ostale destinacije među kojima je Italija visoko kotirana. Sigurno će se mnogo veći broj ljudi sada opredeliti da svoje putovanje i svoj odmor provede negdje u zemljama Evropske unije ili zemljama za koje smo do sada imali Schengen. A međutim, ukupan broj putnika koji će se povećati na našem tržištu ne vjerujem da će biti drastično veći nego do sada. Pored tog problema koji smo imali sa vizama, glavni problem u ovoj zemlji još uvijek je novac. Ulaskom na belu Schengen listu, samo građani Srbije koji imaju novi pasoš će moći bez viza da borave u zemljama šengenskog prostora ili u nekoj zemlji koja je na beloj Schengen listi najduže 3 mjeseca. Crveni pasoši ponovo su u modi. Svako ko bude imao ovaj dokument od 1. januara, po svemu sudeći, će moći bez ikakvih problema da putuje u zemlje Evropske unije. Ono što je najvažnije, nema više čekanja u redu ispred ambasada i nema gomile papira koji su bili neophodni kako biste mogli da prelazite granice. Biće jednostavno dovoljno samo sa tim novim pasošem pojaviti se na granici, prvoj granici Schengena i time će biti omogućen ulazak u te zemlje. Ukoliko sve bude išlo po planu i od sljedeće godine budemo na beloj Schengen listi sa biometrijskim pasošem, moći će da se putuje u sve zemlje Evropske unije bez viza izuzev u Veliku Britaniju i Irsku, koje nisu deo šengenskog prostora. Pomenuta lista omogućit će također da se bez viza putuje u Švajcarsku, Island i Norvešku, koje nisu članice Evropske unije, ali sprovode šengenska pravila o ukidanju granica. Neće biti potrebne vize ni za putovanje u Bugarsku, Rumuniju i Kipar. Osim poštovanja pravila belog Schengena, Srbija će morati da poštuje i crni Schengen, odnosno da uvede vize za državljane onih zemalja koje su na crnoj listi Evropske unije.